Dobar večer. Dobar večer. Možete nam se predstaviti prvo, pošto imamo masku, možda novu masku ima. Mirza Ćatibuš, direktor Narodnog pozorišta Tuzla. Evo, večeras smo imali priliku da gledamo predpremijerno izvođenje naše nove predstave, predstave o štetnosti duhana i tako tome slično, koju na scenu Narodnog pozorišta Tuzla donose Damir Mahmutović i Alisa Brkić, glumci poznati tuzlanskoj publici, Damir kao Hasan Kaimi u predstavi Posljednja ljubav Hasana Kaimi, Alisa Brkić kao glumica u mnogobrojnim našim projektima. Evo, jedan zanimljiv projekat, vrlo neobičan, COVID projekat, možemo ga i tako nazvati, jer je ova predstava nastala u našoj želji da se okrenemo malo manjim predstavama u smislu broja glumaca koji učestvuju na sceni. Evo, večeras su njih dvoje donijeli nekoliko priča Antona Pavlovića Čehova. Naša radost je što je ovo jedna glumačka predstava gdje oni zaista imaju priliku da pokažu svoje vrhunsko glumačko umijeće, a isto tako radost toga što na našoj sceni imamo jednog od najznačajnijih dramskih pisaca u historiji, a to je Čehov. Mislim da je večeras ova probrana publika iz medija i prijatelji projekta imali su priliku da uživaju zaista u jednoj sjajnoj, nadahnutoj izvedbi. Gledali su jednu priču koja je svima nama poznata, priču s kojom se mnogo gledalaca može poistovjetiti. Vjerujem, evo, da u nekih sat vremena koliko ova predstava traje, publika je mogla uživati. Pozvao bih naravno sve one koji žele i koji smo možda i zainteresovali večeras ovim da dođu u Narodno pozorište Tuzla i da pogledaju ovu sjajnu predstavu. Premijera je planirana 24.11. u sklopu Tuzlanskih pozorišnih dana, koji ove godine, onako u skladu sa okolnostima u kojima se trenutno nalazimo, to je vrijeme pandemije, evo vidite, i maske na licu i distanca i tako dalje, sve nas to nekako uslovljava. Jako je teško organizirati putovanja u ovom trenutku, tako da ćemo imati nekoliko predstava kako bismo održali duh Tuzlanskih pozorišnih dana. I naravno, evo, sve ovo što radimo nekako uprkos pandemiji i nadamo se da ćemo još što prije ugledati leđa. Hvala. Hvala vam.